Tokom današnjeg iznošenja žalbe na prvostepenu presudu pred sudom BiH, Janjić je ukazao na bitne povrede odredbava krivičnog postupka i pogrešno i nepotpuno utvrđeno činjenično stanje. Tužilac smatra da je riječ o jedinstvenoj presudi jer se ona oslanja na nepostojeći dokaz koji nije izveden na glavnom pretresu. Prvostepeno sudsko vijeće izreklo je protivriječnu i nerazumljivu presudu jer su objava i pisani otpravak presude različitih, naveo je Janjić. On je rekao da je prvostepeno sudsko vijeće zanemarilo i iskaz zaštićenog svjedoka O1, te iskaz Ibrana Mustafića o dešavanjima u Srebrenici 1992. godine i o ubistvu Slobodana Ilića koje, kako je Mustafić rekao, izvršio Naser Orić. Prema Janjićevim riječima, Mustafićev iskaz pred sudom u potpunosti je identičan navodima u njegovoj knjizi. Tužilac je naveo da je sud zanemario i više podudarnih iskaza svjedoka o dešavanjima u selu Zalazje kod Srebrenice. Branioci Orića i Muhića, Lejla Čović i Sabina Mehić, zatražili su da žalba tužilaštva bude odbijena, a oslobađajuća presuda potvrđena. Apelaciono vijeće suda BiH će u zakonskom roku od 15 dana pisanim otpravkom obavijestiti strane o donesenoj odluci. Podršku Oriću i Muhiću danas je ispred suda BiH iskazalo oko 100 njihovih saboraca i predstavnika udruženja žrtava rata.